Dobar dan svima, otvaram 60. sednicu Odbora za prostorno planiranje, saobraćaj, infrastrukturu i telekomunikacije. Konstatujem da današnjoj sednici prisustvuje 10 narodnih poslanika, članova, odnosno zamenika članova odbora, te imamo kvorum za rad i odlučivanje. Današnjoj sednici prisustvuje iz Ministarstva građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Maja Matija Ristić, sekretar ministarstva, i Vida Jerković, načelnik odeljenja za železničku infrastrukturu. Pozdravljam sve prisutne i prelazimo na utvrđivanje dnevnog reda. Za ovu sednicu predlažem sledeći dnevni red. Prva tačka, razmatranje predloga zakona o potvrđivanju aneksa 1 sporazuma o ekonomskoj i tehnološkoj saradnji između Vlade Republike Srbije i Vlade Republike Azerbejdžan, koji je podnela Vlada. Druga tačka, razmatranje informacije o radu Ministarstva građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture za period jul-septembar 2019. godine. I treća tačka, razmatranje informacije o radu Ministarstva građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture za period oktobar-decembar 2019. godine. Da li ima predloga za neku izmenu ili dopunu predloženog dnevnog reda? Ukoliko ne, molim vas da glasate. Zaključujem glasanje i konstatujem da je sa 10 glasova za prihvaćen predloženi dnevni red. Predlažem da tačku 2 i 3 dnevnog reda razmotrimo zajedno, obzirom da se radi o informaciji o radu ministarstva za treći i četvrti kvartal 2019. godine i da se kasnije izjasnimo o svakoj tački posebno u e-parlamentu. Stavljam na glasanje ovaj moj predlog. Zaključujem glasanje i konstatujem da je ovaj predlog prihvaćen. Pre prelaska na rad po utvrđenom dnevnom redu potrebno je da usvojimo zapisnik sa 59. sednice odbora. Da li ima primedbi na predloženi tekst zapisnika sa 59. sednice odbora? Ukoliko ne, molim vas da se izjasnite. Zaključujem glasanje i konstatujem da smo usvojili zapisnik sa 59. sednice odbora. Sada prelazimo na rad po utvrđenom dnevnom redu. Prva tačka, razmatranje predloga zakona o potvrđivanju aneksa 1 sporazuma o ekonomskoj i tehnološkoj saradnji između Vlade Republike Srbije i Vlade Republike Azerbejdžan, koji je podnela Vlada. Molim predstavnika predlagača da uzme reč. Poštovani članovi i članice Odbora za prostorno planiranje, saobraćaj, infrastrukturu i telekomunikacije, pred vama je aneks sporazuma o ekonomskoj i tehnološkoj saradnji između Vlade Republike Srbije i Vlade Republike Azerbejdžan. On je potpisan 2012. godine u Bakovu. Njega mogu zaista da primenjuju većina organa državne uprave. Za Ministarstvo građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture on se pokazao kao jako dobar već nakon potpisivanja prvog sporazuma, zato što je Republika Srbija realizovala na osnovu ovog sporazuma autoput E763, poznatiji kao Koridor 11, i tada je bila namera koja se uspešno i završila da Republika Azerbejdžan finansira izgradnju dela ovog projekta, i to od Ljiga do Preljine, koja obuhvata deonice od Ljiga do Bojkovca, Bojkovca do Takova i Takova do Preljine. Ti radovi su završeni pre dve godine. Zahvaljujući ovoj uspešnoj saradnji na osnovu ovog međunarodnog sporazuma, Ministarstvo građevinarstva i vlada je inicirala da se ovaj sporazum aneksira sa još nekim projektima. Mi smo u članu 11 sporazuma dodali konkretno i jako važan projekat, a to je projekat Ruma-Šabac-Loznica. Reč je o projektu Ruma-Šabac, to je autoput, onda imamo most preko Save, to je drugi sektor, i treći sektor je brza saobraćajnica Šabac-Loznica, i nismo hteli samo da ovaj sporazum sada kao prvi sporazum imamo samo jedan projekat, već smo to proširili na druge moguće linijske infrastrukturne projekte. Sad imamo usvojeno u Skupštini ovaj lex specialis, imamo veliki investicioni ciklus do 2025. godine, pa ovo je jednostavno otvaranje mogućnosti da se i na drugim projektima, ukoliko za to postoje uslovi i finansijska sredstva iz kreditnih linija, proširi ova saradnja. Hvala lepo. Zahvaljujem se, gospođo Ristić. Otvaram jedinstveni pretres na osnovu člana 170 Poslovnika Narodne skupštine i pitam da li neko od narodnih poslanika, članova odbora, želi reč.
Ukoliko ne, zaključujem raspravu i potrebno je da se izjasnimo o predlogu zakona o potvrđivanju aneksa 1 sporazuma o ekonomskoj i tehnološkoj saradnji između Vlade Republike Srbije i Vlade Republike Azerbejdžan koji je podnela Vlada. Molim vas da glasate. Zaključujem glasanje i konstatujem da je Odbor za prostorno planiranje, saobraćaj, infrastrukturu i telekomunikacije jednoglasno odlučio da prihvati predloženi predlog zakona o potvrđivanju protokola aneksa 1 sporazuma o ekonomskoj i tehnološkoj saradnji između Vlade Republike Srbije i Vlade Republike Azerbejdžana koji je podnela Vlada. Za izvestioce na sednici Narodne skupštine predlažem predsednika odbora. Sada prelazimo na drugu i treću tačku dnevnog reda, razmatranje informacije o radu Ministarstva građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture za period jul-septembar 2019. godine i razmatranje informacije o radu Ministarstva građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture za period oktobar-decembar 2019. godine. Molim predstavnika, gospođo Ristić, da samo trenutak mora... Izvolite. Poštovani članovi i članice odbora, vi ste imali priliku da pročitate dva kvartalna izveštaja poslednja za 2019. godinu. Ono što izveštaji govore, a što ste mogli da vidite, rezultati Ministarstva građevinarstva su bili jako dobri u 2019. godini. Prosto mi ćemo pomenuti neke projekte koje smo završili i pomenut ćemo nekakav projektni ciklus koji nameravamo da otpočemo ili koji je otpočeo 2019. godine. Međutim, pre toga htela sam da vam kažem da budžet Ministarstva građevinarstva je prošle godine bio 124 milijarde dinara i to što iz izvora 0,1 budžeta, što iz izvora 11 od kreditne linije, odnosno sredstva iz inostranih zaduživanja i da je nama izvršenje budžeta prošle godine bilo 91%. Mi mislimo da je to jako dobar rezultat, jer mislim da ovako visok budžet i ovoliku količinu projekata zaista retko koje ministarstvo drugo ima. Sa druge strane, htela sam vam kažem da je državna revizorska institucija bila u ministarstvu prošle godine i to je šest meseci su bili kod nas, gledali su pravilnost poslovanja Ministarstva građevinarstva za 2018. i 2017. godinu i to sve javne nabavke iz 2017. i 2018. godine, zatim sva sredstva subvencija i preuzimanja obaveza. Naš izveštaj koji možete pogledati je odličan, imamo jednu tehničku preporuku i praktično za 9 milijardi javnih nabavki koji su uspeli da pregledaju jer zaista nisu mogli sve, mi nemamo bukvalno ni jednu jedinu preporuku niti grešku u ovome što se gledalo u 2018. godini. Ja sam stvarno ponosna, mislim, i za ta ideja. Što se tiče opšteg dela, još bih htela da kažem za Doing Business listu, naše Ministarstvo građevinarstva je nadležno da prati taj projekat zajedno sa drugim ministarstvima i Republika Srbije u 2019. godini nastavila sa realizacijom intenzivnog programa reformi u cilju poboljšanja poslovne klime, otvaranja novih radnih mesta i podrške privrednom rastu, što je svrha Doing Business liste. I mi smo prema izveštaju Doing Businessa za 2020. a odnosi se na 2019. godinu, Srbija zauzima 44. mesto, a najviši rang ove godine, odnosno prošle godine, imali smo oblasti izdavanja građevinskih dozvola, da je Republika Srbije na najnoviji Doing Business listi ima devetu najbolju praksu na svetu. O svemu ovome u Doing Business listi ste verovatno već pratili, a imate detaljnu izveštaju. Što se tiče projekata iz putne infrastrukture, u drugoj polovini završene izgradnje i puštene u saobraćaj na putu Miloš Veliki u drugoj polovini 2019. godine pušteno je saobraćaj ukupno 80,3 km autoputa Miloš Veliki od Surčina do Ljiga. Tako da na kraju 2019. u saobraćaju imamo ukupno 120 km autoputa od Surčina do Preljine. U avgustu 2019. puštene su u saobraćaju deonice Obrenovac-Ub 26,2 km, Ub Lajkovac 12,5 km i Lajkovac Ig 24 km. U decembru Surčin-Obrenovac 17,6 km. Na istočnom kraku koridora 10 pušteno je u novembru 2019. u saobraćaj ukupno 22,5 km od proseka do Crvene reke. Ja neću sad te deonice sve da vas ne opterećujem. Time je završen kompletan drumski koridor 10 od granice sa Mađarskom do granice sa Bugarskom i Severnom Makedonijom. Ukupno je u celoj 2019. godini pušteno u saobraćaj oko 130 km autoputeva. U decembru 2019. završena je i izgradnja kompletnog Y kraka obilaznica oko Subotice dužine 24 km koji spaja Kelebiju, granični prelaz Kelebije sa autoputem Horgoš-Novi Sad
i u decembru 2019. pušten je u saobraćaj poslednja deonica dužine 12 km od graničnog prelaza Kelebije do kružne raskrsnice sa Somborskim putem. Krajem 2019. godine započeli smo i tri važna projekte, i to je Sremska Rača-Kuzmin, autoput i brza saobraćajnica Ruma-Šabac-Loznica i Moravski koridor, autoput Pojate-Preljina u iznosu 112 km. Što se tiče nekih projekata koji su u toku, mogu vas i to izvestiti ukoliko vas zanima. Ja ću im samo pročitati naslove, ukoliko vas zanima nešto detaljnije, mogu svakom od vas reći za neki pojedinačni projekat. Projekti koji su u toku su izgradnja obilaznice oko Beograda, sektor B, 19,5 km, izgradnja deonice autoputa Preljina-Požega, 30,96 km, izgradnja brze pruge Beograd-Novi Sad-Subotica, državna granica, deonica Beograd-Centar-Stara Pazova, 34,5 km, deonica Novi Sad-Subotica, državna granica, izgradnja deonica autoputa Novi Beograd-Surčin, 7,9 km, izgradnja deonice brze saobraćajnice Iverak-Lajkovac, 17,5 km, izgradnja brze saobraćajnice Novi Sad-Ruma ili Fruškogorski koridor, 45,4 km, rekonstrukcija i modernizacija pruge Beograd-Niš-Preševo, granica sa Severnom Makedonijom, izgradnja deonice puta Požega-Duga Poljana-Boljare, 107 km, izgradnja brze saobraćajnice Vožd-Karađorđe-Šumadijski koridor između 220 i 270 km, projekat rečne regulacije Zapadne Morave, projekti izgradnje kanalizacione mreže i prečištača otpadnih voda na području centralne Srbije, izgradnja prečištača otpadnih voda u Beogradu, izgradnja obilaznice oko Beograda sektor C, Bubanj Potok, Pančevo, izgradnja beogradskog metroa, izgradnja novog mosta preko reke Save u Beogradu. Hvala. Zahvaljujem, gospođo Ristić. Ja se izvinjavam, samo meni je neku grešku. Ja mislim da sad, ja sam ušla ponovo, samo da li je sad sve ok. Zahvaljujem, gospođo Ristić, na ovom izveštaju i želim da kažem da, evo, ovo je nešto o čemu već mesecima unazad svi slušamo, govorimo, tako da praktično niste morali ni da nam prezentujete, već onako svi govorimo uveliko u tome i svesni smo svega toga šta je urađeno, i nama je zaista i drago zbog toga. I evo, ja sada otvaram raspravu, pitam članove da li neko želi da nešto prokomentariše. Ne, saglasni su svi. Zaključujem raspravu, potrebno je da se izjasnimo prvo o drugoj tački, razmatranje informacije o radu Ministarstva građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture, prvo za period jul-septembar 2019. godine. Molim vas da glasate. Zaključujem glasanje, konstatujem da je Odbor za prostorno planiranje, saobraćaja, infrastrukturu i telekomunikacije jednoglasno odlučio da prihvati informaciju o radu Ministarstva građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture za period jul-septembar 2019. godine. Sada je potrebno da se izjasnimo o informaciji o radu Ministarstva građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture za period oktobar-decembar 2019. godine. Molim vas da glasate. Zaključujem glasanje i konstatujem da je Odbor za prostorno planiranje, saobraćaj, infrastrukturu i telekomunikacije jednoglasno odlučio da prihvati informaciju o radu Ministarstva građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture za period oktobar-decembar 2019. godine. Obzirom da smo iscrpili predloženi dnevni red, zaključujem 60. sednicu odbora i zahvaljujem se svima na radu.